Vila Filadelfija, Ive Lule Ribara 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji je oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Stonoteniseri Banata i Zrenjanina nisu uspeli da se plasiraju u drugu fazu takmičenja Kupa Evrope. Odlična organizacija, tradicionalno dobro domaćinstvo i žal što Zrenjaninci nisu prošli u drugi krug i u najkraćem opis dvodnevnog Kupa Evrope u stonom tenisu, kojem je grad na Begeju bio domaćin. Na kraju, kada su se sabirali rezultati, mlad i neiskusan tim Banata nije uspeo da se plasira u narednu rundu zbog slabije set razlike. Tačnije rečeno, samo jedan osvojen set pokvario je raspoloženje vernoj publici i četiri trenera Borisa Vukilića. A krenulo je odlično. Prvog dana takmičenja sastali su se domaći Banat i favorit španska ekipa Irun Leka. Domaći tim je uspeo da nadvisi favorizovanog protivnika i zasluženo slavi rezultatom 3-2. U prvom meču Gordić izgubio od Vidala sa 1-3, ali je Nađ Nemedi sve to anulirao, savladavši neugodnog Dijeza sa 3-2. U ekstra zanimljivom meču. Da može do pobede, Banat je shvatio posle sjajnog rezultata mladog Ilije Majstorovića i Slavlje u duelu sa iskusnijim Gozalesom, rezultatom 3-0. Nadu Špancima dao je u meču sa Mihailovićem Dijas pobedom 3-1, ali je tačku na važan trijumf stavio fantastični Nađ Nemedi, koji u velikom stilu teško, ali zasluženo pobeđuje raspoloženog Vidala sa 3-2 i donosi prve bodove Zrenjanincima. Kada su svi očekivali da će potvrda odlične igre tog dana doći u vidu trijumfa nad portugalskim Centro Socialom, usledio je vruć šamar. Poraz od 0-3, nečekivano lak i zabrinjavajući. Tamnoputi Abiodun je dobio lako 3-2 Majstorovića, a istim rezultatom i Oliveira je bio uspešniji od Nađene Medija, dok je Fernandez u neizvesnom meču dobio Mihailovića sa 3-2. Banaćinima je ostala još jedna meč lopta. Sutra dan trebala im je pobjeda nad švajcarskim Rio Starom i prolaz u narednu rundu bio bi zagarantovan. Tokom meča ispostavilo se da i poraz odgovara uz 8 osvojenih setova. Nađene Medija je slavio sa 3-0 protiv Šmida, a Majstorović je poražen od kineskog internacionalca Yanga sa 0-3. Pobjeda Gordića nad Weberom 3-0 vraća ekipu iz grada na Begeju u igru, a onda poraz Nađ Nemedi od Yanga od 1-3 i klasična komplikacija. Duel Mihailovića i Šmida odlučivao je plasman. Srpskom šampionu trebao je jedan osvojeni set za prolaz, ali poraz od 0-3 pokopao je nade za prolaz u narednu rundu. Šteta, jer momci trenera Vukilića su to svakako svojim kvalitetom zaslužili. Bilo je to i pozitivnih i negativnih strana. Dobro smo jako počeli, dobili ekipu Španije koja je bila favorit u tom meču. Zatim smo izgubili ekipe Portugala koja se pokazala kao najdominantnija ovde ekipa. Odlučujući meč je bio danas sa ekipom iz Švajcarske, gde smo, eto, mogu da kažem, u posljednjem trenutku poklekli, falio nam je sedi da prođemo dalje, ali eto, ovo je jedno veliko iskustvo za te momke. Nažalost, mogli smo i da se radujemo i da 19. oktobra, kad se nastavlja naredno kolo, otputujemo na neko gostovanje gde bi se igrala nova tri meča, ali treba izvući pouke iz svega ovoga, izaći jači i gledati da sledeći meč budemo još bolji. Ovo će biti sigurno dobro iskustvo za mladu ekipu poput Banatove. Sigurno da će biti dobro iskustvo, opet kažem, lepše još iskustvo kad je sve to propraćeno još i slavljem, ali ništa, sad ih treba malo odignuti, sledeće nedelje već igramo novo kolo lige, prestoje tek i početak sezone, prestoje i mnogo mečeva i opet kažem da ćemo iz svega ovog izaći još dosta jači i da ćemo gledati da budemo sve bolje i bolje. Prvenstvo, odličan start protiv glavnog konkurenta, pobjeda u gostima u Požarevcu 4-2. Da, to je bilo pre 3 dana, ta smo se radovali, evo sad ćemo malo tugovati, ali tako je u sportu. Prioritet nam je da se spremimo do kraja sezone, da odbranimo titulu. Sigurno konkurencija je ove godine isto nešto jača. Mlada nam je ekipa, kao što se vidjelo i na ovom, ima tu dosta oscilacija, ali sigurno će oni napredovati do samog play-offa i mislim da će biti pravi kao što su i do sada bili kad je bilo potrebno. Ostalo je zapisano. Prvo mesto osvojio je portugalski Centar Social, druga je bila španska Irun Leka, treće mesto pripalo je Rio Staru, dok je četvrti bio Zrenjaninski Banat.